that ball with the air? Better pump? Okay. Mama, you need a pump. Yeah, this is the pump right here. Oh,
Kako vam je ovo dobar igrač? Da je rane, ja sam. Sruši ga van 16 godina, ne da ga sruši. Go!
Aiden. For real. Nagy, Nagy scored.
I got it. Sad kao ti si vidio koji loptu sam mu dao Džaji. I ja sam mu dao dobro, idi i stani. Yeah, Danny. All right, I'll protect you. A što Dino je dolazi, brati? A, Dino. A? To je meni. Voli da igra kuto lozi, ti se mračio da igra. Gole, Čaja, gole! Gde je još pijetom tamo? Ivi Hasan, Ivi Hasan! Ivi, ja ću da budem go! Ne mogu više, igra je skrivato, vidi tamo. Alright, operation to headquarters! Yeah, get to headquarters, get to HQ! No, we're trying to hide! Yeah, they're running! Run, run, run! They're here! Abandon headquarters! Abandon headquarters! Follow me, follow me! Čeki, trči nazad! First of all, you don't know who's biking. Stranger danger! Now you want the ball? Come and get it! Stranger danger! Stranger danger! Let's go. I don't know how to do it.
Kiva! Kiva! Na patru ćeš sviđi. Ajde! Ajde! It's okay! Somebody has took the big... približi, da ga žena vidi. Dobar, ima snage. Brz je, brz. Ajmo, gaj, 6-1, ajmo! Ajmo, odbude prve, ajmo! Gani! Tu, bravo! Bravo! I need to come back and get the ball a little bit more. It's me! Let's go! Let's go!
kolima. Pazi leđa! Hajde, brzo, nađi naš lop. Hajde, donesi. Gdje je lopta? Opet su izgubila, pa jebim. Eden, nađi loptu, ej. A igraju, igraju, Eden, igraju, Eden. Igraju sa njom, Eden. A jebem tu. Vijenci je nesiguran. Ej, govorite im, Nazad, Dino! Dino, govori Dini, ne zna, Dino si izgubio. Dino si izgubio. Ajde! Ajde, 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 ajde! Pa nazad, alo! Ko sam borio, ej! Uvodi Halida, Keno! Keno! Ne može! Ne može Džaja ili ko ide? Neko mjesto Džaja odmori, odmori Džaju! Odmori Džaju! Odmori! Pa ja, Šekija, uvedi mjesto Šekija, hajde!
A hajde, vi hajde brže, brže, brže. Keno, govori. Ne može. Snimaš. Daj mu, daj mu. Snimaš, možeš. A? Samo prati, da, da. Da se snima tu klip. Snima se, ali nije lako pratiti non stop lopu. Bravo! Bravo!
Hey! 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 H
Sani, ne, tu ne smiješ to dirati. Ajmo, ajmo. Ovo je to slučaj. Ovo njegov. Ovo je tvoje, nije to tvoje. Nije ovo tvoje. Coco, you gotta make those goals. Pazi. Yes. Let's get on the bike! Let's get on the bike! No, when we get the ball... Yeah! Šta je to bilo? Šta je bilo to? Dare, ja sam. Dobro smo igrali. Dare, vodimo 2-1. Onaj, nedostaješ, ali nekad te kući. Nekad te kući. Srebit ćemo mu kuvano jaje. Nekad te kući, Eko iz tribina gleda. A izba se bila čike, da? Ja onaj dan sam, čuješ i sam malo spremio kući palče. Da znaš! Ja što god na sliku vidim... Niko neće! I morao sam matić! Odlično, momci, odlično. Samo ja ne razumem halite.